Za ponosnu karticu cijena minus za 3+, do sada se prijavilo oko 650 porodica sa troje ili više djece koji će koristeći ovu karticu ostvarivati popuste prilikom kupovine kod privrednih subjekata koji učestvuju u projektu. Ponosnu karticu će roditelji moći koristiti kupujući na internetu, a privrednici će zauzvrat dobiti na korišćenje besplatnu internet prodavnicu koja će im omogućiti da svoju robu i usluge plasiraju na tržišta koja nisu ograničena geografijom. Mjera podsticaja, odnosno podrške samim privrednicima. Naime, svi privredni subjekti iz grada Bijeljine koji se uključe u realizaciju ovog projekta na način da odobre određeni popust za nosioce ponosne kartice RS, to jest za porodice sa troje i više djece, od nas će dobiti mogućnost da besplatno koriste internet prodavnicu koja je na jedan inovativan način, da kažem, upakovana u jednu web aplikaciju koju će da koristi široko potrošačko tijelo u Republici Srpskoj koje nije ograničeno samo na porodice 3+. Cilj nam je da na taj način damo podršku privrednicima, da prilagodimo poslovanje novim uslovima, ali i da izjednačimo upotrebnu vrijednost ponosnih kartica u cijeloj Republici. Očekuje se veliki odziv privrednika s obzirom da je ova usluga za njih potpuno besplatna, kao i mjesečni marketing plan koji će im biti urađen, a sve troškove izrade web shopa pokriva lokalna zajednica, u ovom slučaju grad Bijeljina. Potpisali smo ugovor sa fondacijom iz Banja Luke, vezano sami sadržina ugovora podrazumijeva izdvajanje sredstava ispred gradske uprave u iznosu od 5.500 konvertibilnih maraka, projekat ponosna kartica gdje će početkom aprila za 649 porodica koje su višečlane, imaju troje ili više djece, omogućiti te ponosne kartice da proizvode koji kupuju budu sa popustom. Popusti će se kretati od 5 do 70%, a neki privredni subjekti su dali čak 100% popust za nosioce ponosnih kartica, kao što je košarkaški klub Radnik. Za sve porodice koje imaju 3 i više djece, odnosno nećemo davati popust, davat ćemo kompletno besplatno treninge i mjesečnu članarinu i to je neki, da kažem, podsticaj svim roditeljima koji imaju više djece da mogu da olakšaju svoje dadžbine koje imaju stvarno velike i da mi kao klub budemo društveno odgovorni i da izađemo u susret tim porodicama i meni je drago što mi ovdje na početku te jedne divne saradnje i sa gradskom upravom, a i sa fondacijom za porodicu. Gradonačelnik Bijeljine je danas pozvao sve privredne subjekte da se uključe u realizaciju ovog projekta kako bi se snažno podržao privredni razvoj i pronatalitetna politika. Da nas bude što više, poručio je Petrović.